Dobro večer. Pratite dnevnik OSM televizije, a ovo su vijesti dana. Skupština grada Istočno Sarajevo usvojila odluku o kreditnom zaduženju u iznosu od 3 miliona maraka za saniranje posljedica izazvanih virusom korona i za realizaciju kapitalnih projekata. Hitno obustaviti inicijativu o otvaranju studijskog programa Mediteranska poljoprivreda u Trebinju, zaključak Skupštine grada Istočno Sarajevo. U Republici Srpskoj bez posla za 4 mjeseca ostalo 9.028 radnika. U Srpskoj 6 preminulih i 40 novozaraženih koronavirusom. Sutra sunčano. Odbornici Skupštine grada Istočno Sarajevo usvojili su danas odluku kojom se odobrava kreditno zaduženje grada putem dugoročnog kredita u iznosu od 3 miliona maraka u svrhu saniranja posljedica izazvanih epidemijom COVID-19 i realizacije kapitalnih projekata. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković rekao je da je grad finansijski stabilan te da im to dozvoljava da može da se kreditno zaduži, zbog čega je donesena ovakva odluka. Današnja sjednica, zbog iznošenja ličnih kvalifikacija, naslutila je i početak predizborne kampanje u Istočnom Sarajevu. Grad Istočno Sarajevo je finansijski stabilna institucija i pokazuje sposobnost upravljanja budžetom. Iskazan je suficit u budžetu i pozitivno poslovanje već nekoliko godina unazad, a to je rezultat rada gradske uprave, istakao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković. Upravo ovakva finansijska situacija, ističe Vuković, dozvoljava da grad Istočno Sarajevo može da se kreditno zaduži. Usled takvih finansijskih okolnosti je donesena odluka o kreditnom zaduženju u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka u svrhu saniranja posljedica izazvanih COVID-19 i za realizaciju kapitalnih projekata. Vuković istakao zadovoljstvo što grad i Skupština grada usvajaju program utroška na pošten način prema svakoj opštini u sastavu grada Istočnog Sarajeva. U periodu od kako sam gradonačelnik Istočnog Sarajeva i od kako je ovaj mandat Skupštine grada, možemo reći da smo pokazali želju i pružili ruku svima, ne gledajući koje političke pripadnosti tokom cijelog ovog mandata, pa je tako bilo i kad je u pitanju prethodno kreditno zaduženje koje smo završili uspješno, ali i ovo kreditno zaduženje s kojim želimo da između ostalog i saniramo djelomično posljedice izazvane pandemijom COVID-19. Vuković je napomenuo da je zaduženost grada Istočno Sarajevo do sada bila 9%, a usvajanjem i realizacijom ove odluke o kreditnom zaduženju iznosit će 13,10%. Kreditno zaduženje se radi u skladu sa zakonom. Postupamo po procedurama i Ministarstvu financija Republike Srpske uputit ćemo zahtjev za saglasnost za odobrenje kreditnog zaduženja. Očekujem da će brzo da riješi ovaj predmet jer je vrlo jednostavan, a sve ostalo ćemo smatrati političkim pritiskom ili uticajem da se ne realizuju projekte, kaže Vuković. Obavještavam vas da se u projektima za koje želimo da uzmemo ovo kreditno zaduženje nalazi i pomoć turizmu, odnosno konkretno hotelijerima i vlasnicima motela, za koje svi znamo da su najpogođeniji pandemijom COVID-19, jer su imali najdužu potpunu zabranu rada. Potpunu zabranu rada. Mislim da je 1. juni bio prvi datum kada su mogli da otvore djelimično vrata hotela i motela. S obzirom da je grad Istočno Sarajevo institucija koja posebno naglašava brigu o turizmu, mi smo smatrali da je u toj oblasti doprinos koji mi možemo da damo značajan. S druge strane, željeli smo da pomognemo onima kojima je potrebno da plate komunalnu taksu gradu Istočno Sarajevo i predvidjeli smo jedan dio sredstava za subvencije pravnim licima koji su obaveznici plaćanja te vrste naknade. Želja nas da pomognemo kako privredi na području Istočnog Sarajeva, tako i lokalnim zajednicama, s obzirom da svi trpimo posljedice pandemije koronavirusa, jer na taj način sa tih 3 miliona maraka i nešto želimo da sačuvamo prirodni potencijal, ali isto tako da realizacijom ovih infrastrukturnih projekata angažujemo našu građevinsku operativu, što znači da će novac koji budemo dobili, nadam se da hoćemo, da neće biti nekih bočnih udara, da ćemo taj novac upotrijebiti na zadovoljstvo svih stanovnika Istočnog Sarajeva, jer su sve opštine obuhvaćene. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo, koji se danas kao gost gradske skupštine obratio odbornicima, istakao je da nije protiv kreditnog zaduženja, ali jeste protiv dva zaduženja u jednom mandatu.
imajući u vidu celokupnu situaciju u društvu, imajući u vidu situaciju da zaista zdravlje ljudi je ovde najbitnije, a istovremeno kad se pogleda ekonomska slika, imamo pad privrednih aktivnosti, imamo pad budžetskih prihoda u budžete opština, evo u ovom slučaju grada. Imao sam namjeru i ispoštovao sam je do kraja da moja diskusija bude potpuno konstruktivna, mišljenje koje kažem da bude drugačije sigurno od onoga što je izneseno, ali da ni na koji način ne pokušava da ugrozi našu saradnju i podršku dobrim stvarima koje zajedno treba da radimo. Rekao sam i reći ću i sada, nije dobro da se grad Istočno Sarajevo po drugi put u jednom mandatu zaduži. Na novinarsko pitanje da li to znači da je protiv zaduženja vlade Republike Srpske, ali i opštine Pale koja se u posljednje 4 godine 2 puta zadužila u milionskim iznosima, Ćosić je odgovorio. Stara floskula na kojoj ljudi pokušavaju da osvoje vlast 15 godina. Načelnik opštine Istočna Liđa Marinko Božović istakao je da će sredstvima ovog kreditnog zaduženja biti realizovani bitni projekti za stanovnike te lokalne zajednice. Stav opštine Istočna Liđa je da odbornici koji su delegirani iz opštine Istočna Liđa u grad Istočno Sarajevo današnju odluku o kreditnom zaduženju grada Istočno Sarajevo podrže, s obzirom da ona podrazumijeva realizaciju određenih projekata koji su jako bitni za sve stanovnike opštine Istočna Liđa i s tim u vezi jako je dobro što grad Istočno Sarajevo u ovom vremenu u kojem mi danas živimo, ima mogućnost prostora da se kreditno zaduži, odnosno da je jedna od rijetkih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj koja nije prešla onaj prag od 18% izvornih prihoda. Nakon što mu kao gostu Skupštine po poslovniku nije dozvoljena replika, načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić pred novinarima iznio lične kvalifikacije na račun predsjednika Skupštine grada i gradonačelnika Istočnog Sarajeva. 3,5 sata slušao monologe i držanje pridike 2 profesora fizičkog, uz dužno poštovanje 2 profesora fizičkog, znači uz dužno poštovanje toj struci, magistar ekonomskih nauka je dobijao instrukcije od strane 2 profesora fizičkog. Jedno koji je predsjednik Skupštine grada 10 godina uljuljkan u svoju dobru platu, imao sam apsolutno dobru namjeru, ni na koji način ga nisam pomenuo. Evo sad pred svima vama mu kažem, nek stane na crtu ispred svoje političke partije, pošto se zadnja dva mjeseca se aktivirao politički pa pokušava tih 10 godina nerada opravda, pa onda ne građani kažu. Ja neću reći da ću pobijediti, neću reći da će on pobijediti, samo ću reći da to građani kažu. Ispod ovog baby face izgleda zapravo stoji jedan aparatčik SNSD-a koji je prije svega predsjednik gradskog odbora SNSD-a u Istočnom Sarajevu, a tek posle načelnik opštine ili predsjednik Saveza opštine gradova Republike Srpske. Da je to tako, govori činjenica da je predsjedništvo Saveza opštine gradova Republike Srpske prije nešto više od mjesec dana održalo sastanak na kome je predloženo u ime svih opština i gradova Republike Srpske da se sredstva, neko kaže MMF-a, neko kaže od Fonda solidarnosti, vjerovatno su kreditna sredstva, da se rasporede koristeći koeficijent raspodjele PDV-a prema lokalnim zajednicama i da se posebno uvaže potrebe nerazvijenih i izrazito nerazvijenih opština. Predsjednik predsjedništva Saveza opština gradova Republike Srpske je dotični gospodin. U nedelju, nakon tog sastanka, održan je sastanak izvršnog komiteta SNSD-a na čelu sa Miloradom Dodikom, koji je rekao javnosti na preskonferenciji da će tih 30 miliona i 451 hiljadu oni raspodijeliti opštama i gradova Republike Srpske. Oni. Mene je iznenadilo nastup načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo, gospodina Ćosića. Iskreno govoreći, mislio sam da možemo u periodu prije kampanje, pošto mislim da je kampanja po zakonu mjesec dana prije izbora, da do tog mjesec dana prije izbora da možemo da nastavimo da se ponašamo normalno. Evo, moj apel je i danas i na načelnika Ćosića i da sve aktere narodne političke borbe koja predstoji do 15. novembra kada su zakazani izbori, da zaista se ponašamo uljudno, pristojno i da izbjegavamo lične kvalifikacije. Ja sam razočaran, vidite, to je jedan politički vrlo histeričan nastup bio, ja to ne podržavam. Ja zahtijevam da se u javnom prostoru obraćamo sa uvažavanjem jednim drugima, mi smo čak čuli, možemo to kvalifikovati kao lične uvrede,
na pojedine funkcionere i ja bih evo stvarno tražio da izbjegavamo tu vrstu nastupa, da imamo sposobnost da shvatimo da su izbori normalna stvar, da će pobijediti oni kojima narod da podršku. Kreditnim zaduženjem grad planira jedan vid subvencije pravnim licima za saniranje troškova komunalne takse u vrijeme zabrane rada, pomoć hotelijama i motelima koji su bili i najpogođeniji. Između ostalog, kreditna sredstva u iznosu od 351 konvertibilnih maraka trebalo bi da se iskoriste za nabavku specijalizovanog vozila za potrebe teritorijalne vatrogasne jedinice, zatim za javnu rasvjetu u mjesnoj zajednici Mladičko polje, za izradu idejnog rješenja i glavnog projekta fiskulturne sale osnovne škole Pale, te drugi projekti. Odbornici u Skupštini grada Istočnog Sarajeva donijeli su na današnjoj sjednici zaključak kojim od Univerziteta u Banja Luci traže da se hitno obustave sve radnje vezane za otvaranje studijskog programa Mediteranska poljoprivreda u Trebinju, koje je pokrenuo Poljoprivredni fakultet u Banja Luci. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković istakao je da je inicijativa Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Banja Luci nekorektna i da bi se otvaranjem studijskog programa u Trebinju od strane Univerziteta u Banja Luci nanijela šteta Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković istakao je da je Univerzitet u Istočnom Sarajevu najvažnija institucija na području grada Istočno Sarajevo i da je današnji zaključak Skupštine grada Istočno Sarajevo, kojim je zatraženo da se obustave sve radnje vezane za otvaranje studijskog programa Mediteranska poljoprivreda u Trebinju, a koje je pokrenuo Poljoprivredni fakultet u Banja Luci, samo zaštita interesa Univerziteta u Istočnom Sarajevu, ali i grada Istočno Sarajevo. Ja još jednom ponavljam i jasno je da zakonski nije podijeljeno djelovanje teritorijalno kada je u pitanju Univerzitet u Istočnom Sarajevu i Univerzitet u Banja Luci, ali je svima jasno da taj potez bi doprinio na štetan način Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Možda je najbolja ilustracija toga je da pitamo kolege i prijatelje iz Banja Luke kako bi bilo da mi stimulišemo, na primjer, Elektrotehnički fakultet iz Istočnog Sarajeva da otvori dva studijska programa, jedan u Modrić i jedan u Šancu. Ili, na primjer, da stimulišemo Filozofski fakultet da neke od svojih studijskih programa otvori u Novom Gradu ili na nekoj drugoj lokaciji. Mislim da bi na taj način ušli u jednu politiku koja bi bila nekorektna između dva javna univerziteta. Ne vidim korist nikakvu za nauku i obrazovanje, ne vidim korist za univerzitete, ne vidim za ministarstvo i mislim da hitno trebamo da zaustavimo takve aktivnosti. Vuković je podsjetio da je Skupština grada Istočno Sarajevo još 2018. godine donijela zaključak kojim je definisano da nema otvaranja novih studijskih programa izvan sjedišta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Meni je jasno da lokalni lideri, da kažem, zbog interesa njihovih lokalnih zajednica često imaju ambiciju da pribave za svoju opštinu ili grad neki fakultet studijski program. I ja razumijem tu potrebu jer si ja kao gradonačelnik Istočnog Sarajeva borim za Istočno Sarajevo. Ali isto tako moramo znati da nije korektno takve ambicije ostvarivati preko leđa drugih lokalnih zajednica. Ipak je Istočno Sarajevo stvorilo univerzitet, to su uradili profesori koji su tada živjeli na ovom prostoru zajedno sa narodom, sa studentima i mi nakon 28 godina imamo respektabilnu instituciju koja nam je ovdje važna i za ostanak i opstanak. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu Milan Kulić istakao je da je u razgovoru sa resornim ministrom, predstavnicima Univerziteta u Banja Luci i gradonačelnikom Trebinja bilo nagovještaja da će se ova inicijativa zaustaviti zbog više razloga. Ja kao rektor sam imao tu jasan stav i na kraju kraja imam odluku Skupštine grada da nema više otvaranja novih studijskih programa izvan sjedišta univerziteta i to meni bio argument pred kojim sam mogao da izađem naravno pred kolege iz Banja Luke i gradonačelnika Trebinja. Drugi važan argument mi je bio isplativost tog studijskog programa. Ja zaista mislim ni mi da smo upisali dole studente, to se ekonomski ne bi moglo izdržati, a posebno Banja Luka. Jer smo 2013. godine pokušali da upišemo prvu generaciju studenata na agromediteransku proizvodnju i prijavila se dva studenta. Imali smo razgovor sa ministrom, dva rektora. Ministar je zaista bio jasan i rekao je od te priče nema ništa zato što se to ne uklapa u proces racionalizacije na univerzitetu, smanjivanje studijskih programa i rekao je da on to u svakom slučaju neće dozvoliti i ja se nadam da smo mi na dobrom putu da se to zaista i zaustavi.
Kulić je dodao da je na današnjoj sjednici Skupštine grada Istočno Sarajevo u okviru tačke informacija o stanju na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu za 2019. i 2020. godinu razgovarano o izgradnji zgrade univerziteta i da će taj, kako je naveo, višegodišnji problem biti riješen. Naglasio je da će se uskoro adaptirati i dio sportsko-poslovnog centra Peki u Palama za potrebe Fakulteta fizičkog vaspitanja i sporta i da će za tu investiciju biti izdvojeno oko 3,5 miliona maraka. U periodu od 19. marta do 20. jula u Republici Srpskoj bez posla je ostalo ukupno 9028 osoba. Podaci su Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. U Srpskoj je u ovom periodu svakoga dana u prosjeku bez posla ostajalo oko 75 ljudi. Od ukupnog broja onih kojima je u pomenutom periodu prestao radni odnos, svaki treći je otpušten kao tehnološki višak, a riječ je o 2901 radniku. Po osnovu prestanka rada na određeno vrijeme, bez posla je ostalo 3949, a po osnovu sporazumnog prekida radnog odnosa 1028 ljudi. Ekonomskim viškom proglašeno je 675 radnika, dok su 394 zaposlena s poslodavcem potpisala izjavu o prekidu radnog odnosa. Kada je riječ o ostalim razlozima prestanka radnog odnosa, bez posla je ostao 81 zaposleni. Od ukupnog broja oni kojima je radni odnos prestao od 19. marta do 20. jula, najviše radnika iz sektora trgovine, 2176, dok su ostalim javnim, društvenim, socijalnim i ličnim uslužnim djelatnostima bez posla ostala 1464 zaposlena. U ugostiteljstvu je u pomenutom periodu registrovano 1146 otkaza. S druge strane, sa evidencije nezaposlenih zbog obavljanja privatne djelatnosti i zaposlenja u prerađivačkoj industriji, ukupno je brisano 1550 osoba. Podaci su Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH usvojili su prijedloge da im se ukine poslanički paušal i smanji otpremnine, te na Domu naroda da li će se te namjere sprovesti u djelo. Priča oko virusa korona, budžeta i izbora bacile su sjenu na vijest da su parlamentarci BiH usvojili dva prijedloga kojim im se umanjuju primanja. Predstavnički dom je prije dva mjeseca usvojio prijedlog zakona o izmjeni zakona o platama i naknadama u institucijama BiH, a čiji je predlagač poslanik Damir Arnaut. Ovim je predviđeno da se maksimalna otpremnina smanjuje sa sadašnjih 35.000 na 10.000 konvertibilnih maraka. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili su i predlog poslanika Mirjane Mlepić i Predraga Kojovića, kojim se poslanicima ukida paušal, što bi moglo da stvori velike uštede u budžetu. Paušal u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine iznosi oko 750 konvertibilnih maraka. Za ovaj predlog glasalo je 20 poslanika, mahom iz opozicije, dok je 10 njih bilo protiv. Zajebio je predsjednik PDP-a i poslanik u Parlamentu Bosne i Hercegovine Branislav Borenović, koji kaže da su poslanici uspjeli da u vremenu kada svi trče za privilegijama i velikim platama izglasaju ukidanje paušala koje će sada sačekati krajnji sud Doma naroda. Paušali poslanika i delegata na mjesečnom nivou iznose 40.000 maraka, što znači da je to na godišnjem nivou skoro pola miliona konvertibilnih maraka. Zamislite koliko novca za jedan mandat ostane u budžetu. Ostane novca za neke druge potrebe, poput privrede ili socijalno ugroženih kategorija. Isto je sa i otpremninama, što pokazuje da ipak ima parlamentaraca koji žele da se paušal smanji, koji žele da rade na uštedama. To su uglavnom poslanici opozicije, rekao je Borenović. Za razliku od njega, poslanica SNSD-a Sanja Vulić, kao i većina vladajućih poslanika, glasala je protiv ovog zakona. Ona smatra da su ovakvi potezi populistički, te da niko ni sada ne brani poslanicima i delegatima da se odreknu bilo kojeg dijela plate, naknade ili paušala. Poslanički paušal je kategorija koju ovaj saziv nije uveo, a postoji od ovakvog formata parlamentarne skupštine u različitom obliku. Vjerujem da će delegati procijeniti da li je riječ o populizmu ili stvarnoj namjeri da se nešto pokuša riješiti, smatra Vulićeva. Iako su poslanici uspjeli da izglasaju uštede, čini se da neće svi ići tako glatko. Ovi predlozi treba da se nađu i pred delegatima Doma naroda. Međutim, predlog za smanjenje otpremnina već dva mjeseca čeka da se nađe na dnevnom redu Doma naroda, iako je praksa da se zakoni izglasaju sjednicu za sjednicom. Prva faza pregleda odbrane koji je predsjedništvo BiH prošle godine poslao u sjedište NATO-a u Briselu je pri kraju i gotovo sve predviđene aktivnosti su ostvarene, rečeno je za nezavisne novine u Ministarstvu odbrane BiH.
Kako su istakli, ukupno se u pregledu odbrane nalaze aktivnosti svrstane u dvije faze, a u prvoj fazi su izrada pravilnika o unutrašnjoj organizaciji Ministarstva odbrane BiH, kao i izrada studije razvoja svih perspektivnih lokacija u skladu s novom organizacijom i razmještanjem oružanih snaga BiH. Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine realizovale su većinu aktivnosti koje su bile predviđene za realizaciju u ovoj fazi, dok je jedan dio malih aktivnosti ostao nerealizovan ili je pri kraju. Naglašeno je nezavisnim novinama u Ministarstvu odbrane Bosne i Hercegovine. Slično pitanje upućeno je u centralu NATO u Briselu, u kojoj je pregled odbrane upućen. U Briselu kažu da su zadovoljni do sada realizovanim aktivnostima koje su vlasti Bosne i Hercegovine odabrale. Pregled odbrane sadrži reformske ciljeve vlasti Bosne i Hercegovine i predstavlja dobru osnovu za kontinuiranu saradnju između NATO-a i Bosne i Hercegovine. Nastavljamo da podržavamo Bosnu i Hercegovinu u implementaciji tih reformi, kao što smo to učinili prethodnih godina, jer su saveznici opredeljeni za stabilnu i bezbjednu Bosnu i Hercegovinu, kao i u širem regionu Zapadnog Balkana, odgovoreno je nezavisnim iz NATO-a. Oprezan diplomatski jezik koji NATO koristi u svom dopisu pokazuju da vodi računa da ne izazovu kontroverze svojim komentarima unutar Bosne i Hercegovine, ali sve kako navode nezavisne novine može iščitati da se aktivnosti koje su predviđene provode bez zastoja. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 6 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo novog virusa korona. Radi se o muškarcu starije životne dobi iz Banja Luke, muškarcu starije životne dobi iz Osmaka, muškarcu starije životne dobi iz Dervente, dvojici muškaraca starije i srednje životne dobi iz Bijeljine, muškarcu srednje životne dobi iz Mrkonjić grada. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske izvršeno je testiranje 586 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 40 osoba u Republici Srpskoj. Generalni direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Vlado Đajić izjavio je danas da se u ovoj ustanovi trenutno nalazi 18 oboljelih od COVID-19 koji su na respiratoru i 60 pacijenata u COVID bolnici. Đajić je naglasio da su u UKC-u kao i drugim bolnicama u Srpskoj gotovo popunjeni svi kapaciteti planirani za oboljele od COVID-19, ističući da je to, nažalost, posljedica neodgovornog ponašanja pojedinaca uprkos brojnim apelima da se stanovništvo pridržava mjera. Imamo stvarno jedno neodgovorno ponašanje, ne sad već malog dijela, već i velikog dijela stanovnika Republike Srpske i ja moram ponovo da apelujem jer mi smo na izmaku snage, radnici su premoreni, na izmaku smo, znači financijsko ogromna sredstva trošimo za liječenje tih pacijenata i jutro sam čak čuo jednu zanimljivu inicijativu zdravstvenih radnika i to mladih, mladi su pametniji dosta, da se po uzoru neke države gdje liječenja namjerno izazvanih bolesti, udesa, upijanstvo i tako dalje, pacijenti sami sebi plaćaju liječenje. Postoji neka inicijativa da se znači prave neke ideje da oni koji se inficiraju, a da nisu profesionalno morali, da sami sebi snose liječenje, troškove liječenja, to je negdje oko 2.000 do 3.000 maraka dnevno. 15-godišnja djevojčica preminula je od povreda zadobijenih prilikom pada sa ringišpila u Rogatici, saopšteno iz Policijske uprave Istočno Sarajevo. Policiji u Rogatici sinoć oko 21 čas prijavljeno je da je u ulici Radomira Neškovića došlo do pada mlađeg lica sa ringišpila u pokretu, prilikom čega je zadobilo teške povrede od kojih je preminulo na putu za bolnicu u Foču. Uz prisustvo tužioca okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo, policija je izvršila uviđaj na licu mjesta i u toku je dalji rad na rasvjetljavanju događaja. Pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo u naredna 2 dana dobrovoljno će darivati krv u odjeljenju za transfuziju bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu. Policijski službenici će darivati krv onima koji je najpotrebnija, izražavajući na taj način humani aspekt policijske profesije, saopšteno iz Policijske uprave Istočno Sarajevo. Dnevnu akciju dobrovoljnog darivanja krvi organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske.
Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović i direktor firme Flex Invest Sarajevo Elma Sinanović potpisali su danas ugovor o izgradnji dječjeg igrališta uz šetalište dr. Miodrag Lazić, čija je vrijednost 37.752 marke, saopšteno iz ove lokalne zajednice. Kompanija MTEL je obezbijedila donaciju od 20.000 konvertibilnih maraka za izgradnju igrališta, dok će ostatak sredstava biti obezbijeđeno iz budžeta opštine Istočna Iliđa. Božović je izrazio zadovoljstvo zbog potpisanog ugovora i realizacije ovog projekta, s obzirom da je namijenjen najmlađim stanovnicima opštine Istočna Iliđa. U Skupštini Srbije danas su potvrđeni mandati svih 250 poslanika, čime je počelo konstituisanje novog saziva. Smilja Tišma, koja je kao najstariji poslanik predsjedavala sjednicom, rekla je da je verifikaciona komisija konstatovala da je svih 250 uvjerenja u saglasnosti sa izvještajem Republičke izborne komisije o izboru poslanika. Tišma je navela da su time potvrđeni mandati poslanicima koji su potom položili zakletvu. Nakon što su poslanici potpisali zakletve, predali su ih sekretaru Skupštine Srbije Srđanu Smiljaniću. Predsjedavajuća Smilja Tišma je pozvala poslanike da obrazuju poslaničke grupe. Time je današnje zasjedanje završeno, a o nastavku sjednice poslanici će, kako je rekla Tišma, biti blagovremeno obaviješteni. Na dnevnom redu sjednice je i izbor novog skupštinskog rukovodstva, predsjednika, potpredsjednika, imenovanje sekretara i izbor radnih tijela, a o tome će poslanici raspravljati narednih dana. Dio građana koji je sinoć bio na protestu ispred Skupštine Srbije i jutro se okupio ispred parlamenta. Protestanti smatraju da su izbori neregularni i ne priznaju aktuelne poslanike ni današnju konstitutivnu sjednicu. Okupljeni građani su dobacivali poslanicima i zviždali dok su oni ulazili i izlazili u zgradu. Dok se odvijala sjednica, dio demonstranata je gađao skupštinsko stepenište jajima i paradajzom. Policija nije intervenisala osim kada je dio demonstranata pokušao da zaustavi saobraćaj. Centralna komemoracija za stradale Srbe za vrijeme i nakon zločinačke akcije Hrvatske vojske i policije Oluja održana je danas na dvoru na Uni. U ime Srpskog narodnog vijeća okupljenima se obratio Milorad Pupovac, koji je podsjetio da je u izbjegličkoj koloni stradalo 64 ljudi koji su se sklanjali od rata i opasnosti, kao što su se sklanjali i oni na Petrovačkoj cesti. Pupovac je istakao da su ljudi napadani i ubijani i nakon operacije Oluja, a njihova sela paljena. Znajte da smo došli ne samo da se poklonimo stradalim ljudima, nego i da ne zaboravimo. Da ne zaboravimo sve dok ne čujemo riječi koje će utješiti one koji su ostali nakon stradalih. Sve dok ne zaboravimo riječi, ne čujemo riječi ili radnje po kojima će se suditi bilo riječju, bilo pravosudnom odlukom onima koji su počinili zločine. Tako to s pravom očekuju pripadnici hrvatskog naroda na mjestima na kojima su stradavali njihovi najbliži. Tako to s pravom očekujemo i mi Srbi u Hrvatskoj, tamo gdje su stradavali naši sunarodnjaci. Velika koalicija opozicionih stranaka pod nazivom Za budućnost Crne Gore nastupit će na parlamentarnim izborima zakazanim za 30. august, a listu će predvoditi Zdravko Krivokapić, redovni profesor Mašinskog fakulteta Univerziteta Crne Gore. Koaliciju čine Demokratski front, Nova srpska demokratija, Demokratska narodna partija, Pokret za promjene, Socijalistička narodna partija, Prava Crna Gora i Narodni pokret Ujedinjena Crna Gora, Radnička partija i Demokratska stranka jedinstva. Listu će osim Krivokapića predvoditi još jedan broj uglednih intelektualaca i nestranačkih ličnosti. Sutra je krajnji rok za predaju izbornih lista za parlamentarne izbore u Crnoj Gori. Više od 1300 vatrogasaca bori se sa velikim šumskim požarom zbog kojeg je istočno od Los Angelesa u Kaliforniji evakuisano nekoliko hiljada ljudi. Angažovani su i helikopter i avioni u pokušaju da se pod kontrolu stavi vatrena stihija koja je počela da se širi u petak 31. jula. BBC javlja da su dijelovi požara na strmim liticama što vatrogascima dodatno otežava pristup. Vlasti su naredile evakuaciju 7800 ljudi. Slijede i ostale vijesti svijeta.
Američka savezna vlada mogla bi još jednom da zahtijeva smrtnu kaznu za Džohara Carnajeva, osuđenog za smrtonosnu eksploziju na maratonu u Bostonu 2013. godine, izjavio je američki predsjednik Donald Trump. Prošle nedjelje američki apelacioni sud poništio je smrtnu kaznu za Carnajeva, na koju je osuđen u junu 2015. godine, prenosi TAS. Kako se navodi, sud razmatra žalbu za preispitivanje slučaja još od 2016. godine, a prema tvrdnjama odbrane, odluka da se Carnajev ne sasluša u drugom gradu lišila ga je prava na pravično suđenje, jer porota u Bostonu ne može da bude potpuno nepristrasna. U aprilu 2013. godine aktivirana eksplozivna naprava je na maratonu ubila tri osobe, a povrijeđeno je 260 lica. Za to su optuženi Carnajev i njegov brat Tamerlan, koji je ubijen u policijskoj akciji hapšenja. U aprilu 2015. godine Carnajev je optužen po svih 30 optužbi i osuđen na smrtnu kaznu. Izraelska vojska saopštila je da je ubila četiri osobe koje su postavljale eksploziv u blizini izraelsko-sirijske granice. Izraelske snage su uočile grupu koja postavlja eksplozive na jugu Golanske visoravni. Trupe sa zemlje i avioni simultano su gađali grupu od četvero terorista, navedeno je u saopštenju izraelske vojske. Ističe se da je grupa neutralisana prije nego što je uspjela da pređe u Izrael i da ni jedan pripadnik izraelske vojske nije povrijeđen. Nije bilo reagovanja iz Sirije. Izrael kaže da još uvijek utvrđuju kome pripadaju muškarci koji su postavljali eksploziv, ali da smatraju sirijsku vladu odgovornom. Najmanje 21 osoba poginula je u napadu Islamske države na zatvor u istočnom dijelu Afganistana, u kojem se nalazi nekoliko stotina militanata te grupe, saopštio je portparol guvernera pokrajine Nangahar. On je rekao da među mrtvima u gradu Jalalabad ima i zatvorenika. Portparol pokrajinskog odjeljenja za zdravstvo rekao je da je u oružanom obračunu tokom noći ranjeno 42 ljudi, te da očekuje da broj mrtvih poraste. Odgovornost za napad preuzela je grupa koja sebe naziva Islamska država u pokrajini Horasan. Najmanje 10 ljudi poginulo je u klizištima koje su u Nepalu izazvale obilne padavine, saopšteno iz nepalske vlade. U saopštenju se navodi da je u klizištima poginulo 8 građevinskih radnika i još dvoje ljudi iz jedne porodice. Ukupan broj poginulih u klizištima i poplavama u Nepalu od kraja maja je 177. Prema riječima zvaničnika nepalske vlade, 57 lica se vode kao nestala, a 111 je povrijeđeno u poplavama i klizištima od početka sezone monsunskih kiša. Policijskoj stanici Sokolac prijavljen je nestanak Nade Dobrilović, nastanjene u Sokocu koja se dana 23. jula udaljila od kuće u nepoznatom pravcu te se nije vratila na adresu stanovanja. Nestanak ove osobe prijavljen je policiji juče, saopšteno iz policijske stanice Sokolac. Prema izjavi člana porodice koji je prijavio nestanak, lice je visine oko 170 cm, kraće kose ofarbane u crvenu boju i plave boje očiju. Prilikom odlaska od kuće, lice je na sebi imalo majicu roze boje dugih rukava i donji dio trenerke sive boje, navodi se u saopštenju. Policijska uprava Istočno Sarajevo ovim putem poziva građane da ukoliko uoče lice sa fotografije ili imaju bilo kakvu informaciju, obavijeste najbližu policijsku stanicu ili pozovu besplatan broj 122. Pratili ste Dnevnik OSM televizije. Hvala vam za pažnju i ostanite u nas program. Skupština grada Istočno Sarajevo usvojila odluku o kreditnom zaduženju u iznosu od 3 miliona maraka za saniranje posljedica izazvanih virusom korona i za realizaciju kapitalnih projekata. Hitno obustaviti inicijativu o otvaranju studijskog programa Mediteranska poljoprivreda u Trebinju, zaključak Skupštine grada Istočno Sarajevo. U Republici Srpskoj bez posla za 4 mjeseca ostalo 9.028 radnika. U Srpskoj 6 preminulih i 40 novozaraženih koronavirusom. Sutra sunčano.